Na vanrednoj skupštini fudbalskog kluba Rudar Kakanj razriješen je stari upravni odbor, a predsjednik skupštine Mirnes Bajtarević je za novog predsjednika upravnog odbora predložio Rizaha Hračića, što su delegati na kraju i prihvatili i izglasali uz dva glasa protiv. Novi predsjednik Hračić je potom predložio i novi upravni odbor koji je jednoglasno usvojen, a novi članovi su Mirza Balešić, Mirnes Bajtarević iz Udine i Marlija, Mirza Zajmović, Mirsad Tursum, Senad Begović, Mirza Fazlić, Mahir Neymarlija, Elzudin Sačić i Almin Mehić. Pored toga bit će još neka istaknuta imena iz sporta, među kojima najverovatnije gospodin Kenan Hasagić, golman reprezentacije, i pored toga još ćemo ostaviti prostora za dva imena. Haračić je ovom prilikom istakao da će mu prioritet u radu biti unapređenje rada omladinskih selekcija, ali i poboljšanje ukupne infrastrukture kluba. I mi ćemo sasvim sigurno se potruditi da poradimo na infrastrukturi, da poradimo na omladinskom pogonu, da stvorimo pretpostavke da uz par pojačanja napadnemo ponovo prvu ligu, ako ne sljedeće godine, ove ili sljedeće godine, sigurno što više sredstava budemo mogli obezbijeti od sponzora mimo općine, mimo tvornice cementa, od tog zavisi koliko brzo ćemo se mi vratiti tamo gdje pripadamo. Došlo je i do promjena u samoj skupštini kluba, pa su umjesto Sejfudina Mehića, Samira Selimovića, Branimira Mujđe, Midhata Sikire i Antona Lukića, koji je preminuo, izabrani novi članovi Edin Čatić, Riza Haračić, Mirza Balešić, Alem Škulj i Mirzet Husić. Na vanrednoj skupštini je ostavku podnio predsjednik skupštine kluba Mirnes Bajtarević, koji je za novog predsjednika predložio Emira Zajmovića, koji je dobio podršku prisutnih delegata.